Utakmica posljednjeg 30. kola prve lige Federacije Bosne i Hercegovine između fudbalskog kluba Sloboda i fudbalskog kluba Igman Konjic održat će se u subotu sa početkom u 17 sati i 30 minuta na stadionu Tušanju Tuzle. Kako kaže općinski načelnik koji je došao na gradski stadion pružiti podršku tuzlanskim fudbalerima, uspjeh ovog kluba je uspjeh cijele Tuzle. Želim da se zahvalim redom najzaslužnijim osobama što smo došli evo sada veoma blizu velikog uspjeha. Predsjedniku fudbalskog kluba Sloboda, Azmiru Pusiću, Čiri Blaževiću, treneru svih trenera, i Azmirovom i Čirinom timu. Načelnik Imamović iskazao je zahvalnosti brojnim navijačima koji su ispunjavali tribine na stadionima proteklih utakmica, te zajedno sa predsjednikom i trenerom kluba naglasio važnost timskog rada. Da nismo bili u jednom dogovoru, sigurno ne bi došlo do ovoga. Znači, imali smo jako dobre relacije kad je u pitanju načelnik, njegovi saradnici za sport. Nigdje nismo imali prepreke tokom čitave polusezone i da kažem evo čitave godine. Naš načelnik s kojim sam imao privilegiju da se sinoć družim do 2 sata ujutro i hvala mu za to, jer i tako ne mogu da spavam od brige, njegova nazočnost već je jedan dodatni stimulans. U subotu je za tuzlansku Slobodu, ali i cijelu Tuzlu odlučujući dan kada se Sloboda treba vratiti na vrh liste bosansko-hercegovačkog fudbala, odnosno u Premier ligu. Stoga trener svih trenera poziva navijače, prijatelje Slobode, da dođu u što većem broju i pruže podršku ekipi crveno-crnih. Jer sutra, gotovo sigurno više nego ikad ranije, njihova pomoć će nam biti možda čak i presudna. U subotu na stadionu Tušanj na utakmici svih utakmica koju crveno-crni igraju protiv Igmana, pravdu će dijeliti Mirza Tičić, a svi prijatelji Slobode sutra će biti najveća podrška u borbi za ulazak u Premier ligu.